Narod je donio odluku i 2. oktobra će pokazati da je za politiku rada i pravičnosti, poručili su kandidati Srpske demokratske stranke na predizbornoj tribini u Batkoviću. Kandidat za gradonačelnika Mićo Mićić istakao je da su i mještani Batkovića kao i ostalih semberskih sela prepoznali sve ono što je do sada urađeno. Ali ono što je potpuno sigurno, mi smo ovdje uvijek s njima zajedno pravili prioritete, počevši od ove sportske hale, od nekih asfalta, javne rasvete, svega onog što je neophodno za funkcionisanje jedne mjesne zajednice. Oni imaju ovdje jedan spor sa velikom dvoranom, bivšom, koje su napravili ljudi, još uvijek teče taj ugovor. Kad se to riješi, bit će riješene i bolje prostorije mjesne zajednice. Riješili smo naravno ambulantu, riješili smo, ima 2 fudbalska kluba, sve u svemu jedna velika mjesna zajednica koja nama daje veliku podršku. Nosilac odborničke liste Jovan Gajić istakao je da ova stranka ima podršku naroda u cijeloj Semberi. Narod je shvatio da želi da sačuva dostojanstvo, da ne želi da podrži one koji su izdali izvorne ideje Srpske demokratske stranke. Narod hoće svojim dostojanstvom da pokaže da je u Srpsku demokratsku stranku. Mi iz Srpske demokratske stranke smo potpuno ubijeđeni da idemo sigurnim koracima 2. oktobra u pobjedu. Okupljenim mještenima obratila se i visoka funkcionerka ove stranke Aleksandra Pandurević. Gradonačelnik Mićić i rezultati njegovog rada su vidljivi na svakom koraku u Bijeljini i on je postao simbol Bijeljine. I uvjerena sam i da će na ovim izborima birači mu dati referendumsku podršku jer je on to zaslužio svojim djelima. A posebno je značajno da gradonačelnik Mićić i u svom sljedećem mandatu ima stabilnu skupštinsku većinu, zato pozivam sve stanovnike Bijeljine da svoje povjerenje daju u listi Srpske demokratske stranke, jer Mićiću je potreban tim. Miroslav Mićić uvjeren je u pobjedu 2. oktobra. I večeras je pokazalo da ovoliki odaziv mještana Batkovića, da je Srpska demokratska stranka će ubjedljivo pobijediti u Batkoviću i da su ljudi uz nas. I za nas to je infrastruktura u selima što smo uradili, rad i dalji projekti koje planiramo u budućnosti da radimo. Iz SDS-a su pozvali građane da 2. oktobra glasaju za njihove kandidate.